Izmenama i dopunama zakona o graničnoj kontroli, kontrola javnog reda i mira u pograničnim opštinama i gradovima bila bi u nadležnosti granične policije BiH, a ne entitetskih MUP-ova, što je za poslanike iz Republike Srpske apsolutno neprihvatljivo. Neprihvatljiv je i prijedlog da se sprečavanjem pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti bave neka nova agencija na nivou BiH, a ne kao do sada entitetski MUP-ovi, već postojeće policijske agencije na nivou BiH. Ovim bismo praktično trebali prema prijedlogu da pristupimo formiranju još jedne agencije koja bi postojala na nivou Bosne i Hercegovine, a istovremeno bi se i ono malo nadležnosti što sad trenutno imaju Ministarstvo unutrašnjih poslova na entitetima prenijelo na nivo Bosne i Hercegovine, što za nas iz Republike Srpske apsolutno nije prihvatljivo. Zakoni bi trebalo da budu plod zajedničkog dogovora, a ne uskog kruga ljudi koji nemaju kompetencije za donošenje zakona i cilj im je samo otimanje nadležnosti od Republike Srpske, smatra poslanik SNSD-a Dušanka Majkić. Druga stvar je da Bosna i Hercegovina ima nepotvrđenu, samo izabranu delegaciju koja ne znam koga predstavlja. Dakle, nikad ni jedna institucija Bosne i Hercegovine nije izabrala delegaciju međunarodnu koja djeluje u okviru komiteta Munivala. Predstavnici hrvatskog naroda u BiH nisu se po običaju jasno deklarisali da li podržavaju prenos nadležnosti sa entiteta ili ne. Bošnjaci očekivano smatraju da je neophodno sve prebaciti na nivo BiH. Postoje stvari koje u ovome zakonu sa državnog nivoa jačaju nadležnost entiteta. Dakle, radi se o jednom funkcionalnom pristupu koji treba da omogući da ovu oblast možemo urediti na način da ona bude efikasna. Na našem euroatlantskom putu mi moramo biti spremni da prebacujemo i određene nadležnosti sa nižih administrativno-teritorijalnih jedinica na više, kao što i država Bosna i Hercegovina će u budućnosti morati dio svojih nadležnosti da prebacuje na Evropsku uniju. Takav pristup, dakle, da će biti prenosa nadležnosti i sa Bosne i Hercegovine na nivou institucija Evrope, to je nešto što o tom potom imamo vremena, do tada ćemo još čekati popriličan broj i dana i mjeseci, a Boga mi godina. Članovi Manivala, Komiteta eksperata Savjeta Evrope za sprečavanje pranja novca i finansiranje terorističkih aktivnosti, insistiraju na usvajanju spornog zakona. Ukoliko naše preporuke ne budu ispoštovane, BiH će se suočiti sa ozbiljnim posljedicama u Savjetu Evrope. Objavit ćemo saopštenje da je BiH zemlja u kojoj postoji visok rizik pranja novca i terorističkih aktivnosti. Sljedeći korak je da će globalna radna grupa za financijsko poslovanje staviti zemlju na takozvanu crnu listu. U Manivalu baš i ne znaju šta to znači prenos nadležnosti sa entiteta na nivo BiH, pa preporučuju da se efikasnije organizuje sistem saradnje i koordinacije. Kako funkcioniše koordinacija u BiH najbolje govori nedavno paljenje zgrade predsjedništva. Satima su gorjele institucije vlasti jer se nije znalo čija je nadležnost da to spriječi. Ne zna se ni danas jer agencije na nivou BiH prebacuju odgovornost jedni na druge. Vodeći ljudi Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, OSE i SIPE, ipak su se za kratko našli zajedno, ali, kako nezvanično saznajemo, na zahtjev srpskog člana kolegija predstavničkog vijeća Milorada Živkovića, kojem je njihovo prisustvo bilo garancija da je bezbjedan na svom radnom mjestu.